الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Uvažena braćo i poštovani sestre, svi vi koji gledate ovaj videoklip, veliki selam iz časne Mekke. Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat prema nama je velika. Jedna od tih blagodati jeste i to što mi muslimani u veoma kratkom periodu možemo uraditi mnogo dobrih djela. Allahu poslanik alejhi salatu wa selam obećao je da onaj koji klanja namaz u Mekki, da je on vredniji od 100.000 namaza obavljenih na drugom mjestu. Ovdje je izvor Zemzema. Allahu poslanik alejhi salatu wa selam za Zemzem je kazao da je blagoslovljena voda. Zato, braću moja draga i cijene sestre, odvojite od svoga vremena, organizujte svoje porodice, posjetite Mekku, obavite umru. Allahu poslanik alejhi salatu wa selam u vjerodostojnim hadisima je kazao da kontinuirano obavljanje hađa i umri briše grijehe i siromaštvo. Nemojte se bojati siromaštva zbog dolaska na umru. Odvojite od svog imetka, dođite, odmorite svoju dušu, odmorite svoje srce. Ovo je Allahova kuća, Bejtullah. Namaz obavljen u Mekki je vrijedni od 100.000 namaza obavljenih na drugom mjestu. Zato molim Allaha Đelešanu da olakša svima onima koji žele da dođu. Molim Allaha Đelešanu da onima koji nemaju mogućnost, da li materijalnu ili zdravstvenu, da ih nagradi po njihovoj namjeri i njihovom nijetu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, djela se vrednuju po namjerama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.